Dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ministrom spoljnih poslova Turske Mevlutom Čavušoglom, sa kojim je, kako je naveo, razmotrio najbitnija aktuelna geopolitička pitanja, ali i potencijale za dodatno širenje saradnje u oblasti investicija, infrastrukture i energetike. Predsednik Vučić takođe je poručio da je infrastrukturno povezivanje ključ za još snažniji razvoj privrede i veće ulaganja, ali i za saradnju u čitavom regionu, te da je autoput Beograd-Sarajevo-Beograd najznačajniji projekat koji će se realizovati uz finansijsku pomoć Turske. Ministar se, pored predsednika Vučića, sastao i sa ministrom spoljnih poslova Srbije Nikolom Selakovićem i premijerkom Srbije Anom Brnabić. U najmanje 7 beogradskih škola i više desetina osnovnih i srednjih škola u unutrašnjosti Srbije jutro su stigle dojave o postavljenim bombama. I na mail adrese većine osnovnih škola Staropazovačke opštine jutros je stiglo novo upozorenje da je u objektima postavljena bomba. Škole su prekinule nastavu i preduzele sve potrebne mere bezbednosti, a pripadnici policije su proveravali sve školske objekte. Posle kontradiverzionog pregleda škola, đaci su se ubrzo vratili u školske klupe. Dojave o bombama takođe su stigle i na adresu Ministarstva finansija i spoljnih poslova. Rat u Ukrajini 113. dan. Kijev navodi da se u Luganskoj oblasti očekuju žestoke borbe i da su se tamo koncentrisale ruske snage. SAD pozvale svoje državljane da ne putuju u Ukrajinu zbog informacija da su ruske snage zarobile dva američka državljanina. Francuski predsednik Emmanuel Macron, nemački kancelar Olaf Scholz i italijanski premijer Mario Draghi nalaze se u Kijevu. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je danas ugovore korisnicima koji su ostvarili pravo na bespovratna sredstva za sufinansiranje investicija u pčelarstvu, čija je vrednost 30 miliona dinara. Resorni sekretar je naveo da ukupna vrednost investicije iznosi preko 57,4 miliona dinara, u čemu je resorni sekretarijat učestvovao sa nešto više od preko 50% sredstava. Resorni sekretar je danas pozvao poljoprivrednike i udruženja pčelara iz Vojvodine da do kraja godine dostave svoje predloge kako bi sredstva namenjena ovoj oblasti bila što bolje upotrebljena i kako bi se zajednički na najbolji mogući način unapredila ova sve profitabilnija poljoprivredna grana. Za oko dve nedelje počinje žetva pšenice. Očekuje se rod od 3,2 miliona tona, ali je neizvesna otkupna cena koja zavisi od izvoza te žitarice. Stručnjake brinu puni silosi sa kojima skladištari dočekuju žetvu. Agronomi tvrde da je nalivanje zrna završeno i da su pšenici sada potrebni samo toplota i sunce kako bi kombajni već sledeće sedmice mogli u njive. Izvoz je usporen, a na svetskom tržištu cena pšenice je u blagom padu. Od izvozne cene zavisi i otkupna, kažu upućeni i dodaju da jeste prošle nedelje bilo ponude nove pšenice po 38,5 dinara za kilogram, ali ne i kupovine. Velika radost i uzbuđenje moglo se osetiti sinoć ispred osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, kada su se mali maturanti okupili i čekali da krenu na svoje matursko veče. Ove školske godine osmi razred je završilo 46 đaka podeljenih u dva odeljenja. Kako su otkrili za radioteleviziju Stara Pazova, brzo je prošlo prethodnih 8 godina, nisu ni svesni šta se sve desilo, ali znaju da je jedan period života za njih završen. Ovaj dan je bio veoma značajan ne samo za njih, već i za njihove porodice koje su došle da naprave sa njima još po neku fotografiju i da im požele lep provod u restoranu. Nakon ove večeri pred malim maturantima je polaganje završnog ispita, popunjavanje liste želja i upis u željenu srednju školu. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove u martu ove godine ponele su titulu najboljih u Srbiji na školskom državnom prvenstvu i tako se plasirale na svetski šampionat koji se od 19. juna održava u Brazilu. Devet odbojkašica, profesorka fizičkog vaspitanja Ivana Marković kao trener i direktor gimnazije Miroslav Marković kao šef delegacije iz Srbije čine odabranu ekipu. Osam saveza za školski sport, najbolje gimnazije
gimnazijalke u državi imaju ogromnu podršku opštine Stara Pazova, lokalne turističke organizacije, kao i klubova u kojima treniraju. Titulu najboljih odbojkašica na svetu devojke iz gimnazije su ponele i 2018. godine, kada su u Češkoj postigle istorijski uspeh. Ova generacija sjajnih odbojkašica je uverena da iz Brazila, osim lepih uspomena, mogu doneti i titulu najbolje školske ekipe na svetu. Takmičari karate kluba Mladost iz Nove Pazove, Marko Gnjidić, kadet do 70 kg i Đorđe Grubić, junior do 68 kg, otputovali su kao članovi reprezentacije Karate Federacije Srbije na prvenstvo Evrope koje će se održati od 17. do 19. juna u Češkoj u Pragu. Marko će nastupati u petak, dok se Đorđe takmiči u subotu. Njih dvojica će imati protivnike iz 28 evropskih država. Vreme sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Od sredine dana na severu suvo sa dužim periodima sunčanog vremena. Najniža jutarnja temperatura biće od 12 do 18 stepeni, najviša dnevna od 26 do 29 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.